Ognjena zemlja na TV1. Poštovani gledaoci televizije 1 i slušaoci Radija Otvorena mreža, pratite Dnevnik. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u mjestu Bulozi na putu Sarajevo-Pale, 3 osobe su poginule kada je jedno vozilo završilo u koritu rijeke Miljacke. Pripadnici vatrogasne jedinice Pale i profesionalne vatrogasne brigade kantona Sarajevo su na terenu i pokušavaju doći do automobila. Potvrđeno je da su u autu bile 4 ženske osobe. 3 tijela su pronađena, a za jednim se traga. Na terenu su, osim policije i vatrogasaca, ekipe hitne pomoći i Gorske službe spašavanja. Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine potvrdilo je da su državne agencije preuzele 3 BH državljana koje je Njemačka protjerala kao osobe osumnjičene da su planirale napad u ime terorističke organizacije Islamske države. Detalji o njihovom identitetu još nisu poznati. Nadležne agencije preuzele su 3 osobe koje su jučer isporučene iz Njemačke na osnovu sporazuma o readmisiji sa Njemačkom, navodi se u kratkom saopćenju Ministarstva sigurnosti. Njemačko ministarstvo za djecu, porodice, izbjeglice i integraciju potvrdilo je ranije ove sedmice odluku o deportaciji 3 državljana Bosne i Hercegovine koje je proglasilo opasnim po nacionalnu sigurnost. Iz bihaćkog SDP-a najavili su mogućnost podnošenja tužbe protiv ministra sigurnosti Dragana Mektića i direktora službe za poslove sa strancima Slobodana Ujića zbog propusta koji su, kako kažu, doveli do toga da Bihać i Velika Kladuša sami snose sve posljedice migrantske krize. Istakli su da se u odgovoru kojeg je od nadležnih institucija dobio zastupnik SDP-a u državnom zastupničkom domu Saša Magazinović, ne poklapa očekivani broj priliva migranata, što ukazuje da institucije u Bosni i Hercegovini ne sarađuju. Dakle, jedan odgovor je bio da jedni očekuju da će to biti, dakle, granična policija je rekla da se očekuje 75.000 migranata na migrantskoj ruti, a dok ova služba za poslove strancima 50.000. Šta ovo u stvari pokazuje? Da nema niti koordinacije, niti ima saradnje između ovih institucija u čijoj nadležnosti ova migrantska kriza. Pripadnici SIPE su danas na području istočnog Sarajeva uhapsili 5 osoba koje se sumnjiče za krivična djela utaje poreza i doprinosa te kompjuterske prevare. Riječ je o akciji Kasa 2 u kojoj su uhapšeni ugostitelji koji su, slično kao i oni u Sarajevu, smislili način kako da izbjegavaju plaćanje poreza. Pretreseno je 11 lokacija na području Pala i Jahorine, i to restorana Garden Sumbulovac, apartmana Maxwell Jahorina, Vile Bella, računovodstvenog servisa Pejović, ribnjaka Toplik, restorana Bob Exclusive te kafe bara Peggy. Ruski dobrovoljci koji su učestvovali u agresiji na Bosnu i Hercegovinu danas su se okupili u Višegradu da odaju počast 3 stradalih ratnih drugova 12. aprila 1993. godine. Obilježavanje godišnjice njihove pogibije svake godine organizira Otadžbinski savez dobrovoljaca Republike Srpske. I pored brojnih osuda javnosti, u čast ruskim dobrovoljcima na Višegradskom uzvišenju grad na Bikavcu podignut je spomen krst visine 5,5 metara na kojim su uklesane imena 7 ruskih dobrovoljaca koji su poginuli na ratištima oko Višegrada. То есть это совместная операция с Вышеградской бригадой. Значит, это была заявочка операции с Вышеградской бригадой, которая которые позволили, в принципе, наш малый вклад значит, кое им дозволило, значит, их удержать Вышеград в зимней кампании. Вишеград. Фильм сняли, я думаю, да. Снимут фильмов еще много. Да, снимали свой фильм, но будет еще много фильмов, которые будут сняты. Это наша славянская история, это наша славянская слава. Это наша славянская история и наша славянская слава. Мислим, да, ово нешто што најмање што смо могли учинити урадити као захвалност нашој браќи из Русије кои су дошли да нам помогну во време када смо се осјećали усамљени у свету. Бошњанци у Сребреници обилјажили су годишњицу гранатирања школског дворишта на данашњи дан 1993. Каде је погинуло 105 цивила. Том приликом рањено је још око 100 особа. Preživjeli Srebreničani ovaj dan porede sa masakrom koji se desio tokom rata na Sarajevskim Markalama. Niko nije odgovarao za ovaj zločin, još niko nije ni procesuiran, sem
civila, znači muškaraca, žena. Ovdje je ubijeno i veliki broj djece. Prilikom pozivam sve relevantne instance da uključe se i da počinioci izvedu pred lice pravde i da počinioci dobiju adekvatnu kaznu za ovo zlodjelo koje su učinili na ovom igralištu prije 26 godina. A za to vrijeme u Banjoj Luci se održava međunarodna konferencija kojom vlasti iz Republike Srpske žele stvoriti novu istinu o zločinima u Srebrenici. Ponovo su se danas mogle čuti teze o tome da Bošnjaci žele stvoriti mit o Srebrenici, ali se i razgovaralo o, kako kažu, neravnopravnom tretmanu Srba kod domaćih i međunarodnih pravosudnih institucija. Uopšte ne želim da umanjujem težinu zločina niti stradanja bilo kojem narodu, dakle bošnjačkom narodu, to nije namjera ovdje, ali jeste namjera da ukažemo na mnoge propuste, jeste namjera da pokažemo na selektivni pristup pravdi, jeste namjera da pokažemo kako se za presude u okviru ratnih zločina primjenjivali različiti zakoni na nivou Bosne i Hercegovine, kako je na nivou međunarodnog sudovanja u Hagu postojala jasno izražena praksa u kojem ste imali već prethodno zadato političko stanje, a onda ste popunjavali sudskim presudama, taj jedan politički okvir. Lider SNSD-a Milorad Dodik najavio je da će se predstavnici te stranke još samo naredne sedmice sastati sa predstavnicima SDA, te da više, kako je kazao, neće trošiti vrijeme na sastanke o formiranju vlasti na nivou Bosne i Hercegovine koji ne daju rezultate. Poručio je da od zahtjeva za formiranjem novih resora u Vijeću ministara BiH nema ništa. Također je odbacio kao neprimjerene jučerašnje kritike međunarodnih zvaničnika u Bosni i Hercegovini u vezi s predloženim nacrtima zakona o javnom redu i miru u Republici Srpskoj, ističući da je to direktno miješanje u unutrašnje stvari. Pat poziciji u formiranju vlasti u Tuzlanskom kantonu ne nazire se kraj. Jučer je i predsjednik kluba Bošnjaka u kantonalnoj skupštini Selim Bešlagić podnio ostavku na ovu funkciju. Trenutno u Tuzlanskom kantonu postoje tri bloka stranaka, od kojih nijedan nema većinu za formiranje vlasti. Selim Bešlagić, klub Bošnjaka, je vodio po principu najstarijeg zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona. Klub Bošnjaka u Skupštini Tuzlanskog kantona ima 29 zastupnika, a većinu u ovom klubu imaju SDA i PDA. Nemogućnost formiranja rukovodstva Skupštine za Bešlagića je bio dovoljan razlog da podnese ostavku. Ne želim biti predsjednik nečega što ne funkcioniše. Ja sam ponudio i mislim da, evo, sada došli smo u situaciju da poslije osvajanja poslovnika i dalje radimo po poslovniku Skupštine Tuzlanskog kantona, gdje objektivno od 29 članova Bošnjaka u klubu ne možemo da izaberemo kandidata za predsjednika. Iz DF-a kao potencijalnog koalicijonog partnera Stranci demokratske akcije u formiranju vlade Tuzlanskog kantona smatraju da je ovakvo stanje neodrživo, te da podhitno treba formirati skupštinsku većinu, samim tim i klubove naroda i kantonalnu vladu. Mogu reći da mnogima odgovara ovaj neki status quo i da tako ostane, da ova vlada faktički nelegitimno obnaša vlast kao i rukovodstvo skupštine. A status quo nastao je nakon raspada BH bloka kojeg su činile stranke SDP, SBB, Naša stranka, Demokratska fronta i Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Blok se raspao zbog sporazuma SDA i Stranke za Bosnu i Hercegovinu, te PDA i SBB-a. Nakon toga i DF je potpisao sporazum sa SDA. Najveći problem u stvari formiranja te neke građanske većine u kantonalnoj skupštini ovdje u Tuzli jeste što su te neke male, lijevo orijentirane stranke očekivale od SDP-a da bude nosilac tih nekih, hajmo reći, novih snaga, novih promjena i nosila se te neke nove većine. Međutim, vremenom se pokazalo da SDP nema ni politički ni kadrovski kapaciteta da iznese taj proces do kraja. Trenutno u Tuzlanskom kantonu postoje tri bloka stranaka, od kojih niti jedna nema većinu za formiranje vlasti. SDA, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i DF su jedan blok, drugi PDA i SBB, a treći SDP i Naša stranka, tako da se pat poziciji ne nazire kraj. Znam kako ne može, ali ja sam tražio kako može, nažalost nisam u tome uspio i zbog toga sam dao ostavku. Bešlagić je postupio principijalno baš onako kako to većina stranaka ili pojedinaca u politici ne radi. Principi u politici, u utrci sa foteljama, najčešće gube.
povodom obilježavanja 27. godišnjice formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine i 14. godišnjice formiranja drugog pješadijskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine, na šehidskom spomen mezarju Kovači i gradskom groblju Stadion na Koševu, polaganjem cvijeća, molitvom i minutom šutnje, odana je počast poginulim borcima Armije i MUP-a Republike BiH. Brojne delegacije cvijeće su položile i na grob Alije Izetbegovića, prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine. I danas, 24 godine, skoro 24 godine nakon Daytona, još uvijek postoje retrogradne političke snage koje bi danas u miru da realiziraju neke ciljeve koje nisu mogle da realiziraju ni u ratu. Moja im je poruka i na ovaj dan da se što prije kane čarava posla. U svojim nakanama neće uspjeti. Ovi dani za nas su, mogu reći, sigurno putokazi šta da radimo u budućnost. Ovo su dani kada se prisjećamo svi oni koji su najzaslužniji što danas imamo mir, slobodu i nezavisnost. Sarajevska općina Novi Grad nastavila je realizaciju projekta podrške porodicama koje dobiju blizance, treće, četvrto i svako naredno dijete. Ovaj vid podrške općina realizira od 2015. godine radi osnaživanja porodica i podrške natalitetu. Općina Novi Grad Sarajevo je jedna od rijetkih gdje iz godine u godinu stopa nataliteta raste. U zgradi općine Novi Grad Sarajevo upriličen je prijem porodica koje imaju blizance, troje ili više djece, kojima su uručena rješenja za dodjelu novčane pomoći u iznosu od po 500 maraka. Puno znači za roditelje, naročito ove mlađe da imaju postrijek, da stvaraju porodice, naročito u ovom vremenu kada omladna ide iz naše zemlje i BiH. Znači puno, vjerujte. Ja sam, kad sam rodila drugo dijete, mislila sam da mi je ovo od Bog do treće. Tako da baš puno znači u moralnom smislu svem. Kao roditelj, naravno da znači uposleni, jedini, naravno, svaka dobro dođe i pomoć. A ovo je još jedan lijep gest. U ovoj godini za podršku porodicama sa blizancima troje i više djece izdvojen je budžet od 90.000 maraka. Danas imamo dodjelu za 38 porodica i to će biti već u ovoj godini skoro 100 porodica koje će dobiti taj simbolični poklon od općine Novi Grad. Ova općina također je izdvojila budžet da porodiljama koje nisu zaposlene mjesečno osigura dodatnih po 50 maraka tokom godine. Na taj način želi ublažiti veliku razliku u naknadi koju primaju zaposlene u odnosu na nezaposlene porodilje. Slavko Mršević, dječak sa autizmom iz Rudog, moći će se vratiti na nastavu uz pratnju asistenta od ponedjeljka, potvrdila je ministrica prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić. Slavko je srednjoškolski centar u Rudom pohađao od 2015. godine, no nakon što mu je dijagnosticiran blagi autizam, prvo biva neocijenjen, a potom i izbačen iz škole. Porodica se 3 godine borila za rješavanje Slavkovog statusa. Školski odbor je nedavno donio odluku da se Slavko na mjesec dana vrati u školu, što je Ministarstvo prosvjete i kulture RS-a odbacilo. Nakon današnje odluke, Slavkov otac Nenad je kazao da su porodica i ministarstvo bili suprotstavljene strane, a da su od sada partneri. Poštovani gledaoci, u nastavku još prognoza vremena. U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i doviđenja.